Struja je od 1. oktobra u Srbiji skuplja u proseku za 2%. Prema procenama EPS-a, ovo poskupljenje struje će se na prosečnog potrošača odraziti uvećanjem mesečnog računa za samo 68 dinara. Ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić je početkom septembra, najavljujući poskupljenje struje, rekao da će ono u proseku iznositi oko evro po domaćinstvu, kao i da je to još jedna mera u sklopu paketa za restrukturiranje EPS-a i došla je iz razgovora sa MMF-om. Prosečna cena struje za domaćinstva bez uračunatih poreza, akcize i naknade za obnovljive izvore energije od 1. oktobra je 6,6 dinara po kilovatu. Prema računici Ministarstva rudarstva i energetike, Srbija i posle poskupljenja ostaje država sa ubedljivo najnižom cenom električne energije u Evropi, daleko ispod cena u regionu jer je struja jeftinija 19% nego u Makedoniji, 20% nego u Albaniji, 21% nego u Bosni i Hercegovini, 31% je niža cena nego u Crnoj Gori i 50% nego u Hrvatskoj. Međutim, u računici ministarstva ne vide sezone u kojima građani plaćaju struju 2 ili 4 puta više ukoliko prekorače određeni broj kilovata. Nema uračunatih akciza, PDV-a, naknada za povlašćene proizvođače energije, naknade obračunske snage, troša garantovanog snabdevača i druge dosetke EPS-a kojima se računi za električnu energiju dodatno uvećavaju. Građani će novo poskupljenje videti na računima u novembru, pa će moći sami da se uvere da li će ono biti 68 ili više dinara.